Goran Prodić kaže da je najveći problem finansiranje, jer će njihova potraživanja doći na naplatu tek za 9 mjeseci, a za to vrijeme oni moraju da kupuju robu. Rješenje bi bili krediti kod komercijalnih banaka, za čije vraćanje sami moraju garantovati, a nemaju garancija da će im Fond solidarnosti platiti. Uglavnom je problem finansiranja, znači morat će to neko da isfinansira, najvjerovatnije banke jedino, međutim banke traže naše garancije da će roba biti plaćena, a mi ne možemo da damo garanciju jer mi nemamo garanciju od fonda. Mora u ovom slučaju da se uključi vlada i da dostavi kvalitetne garancije bankama da će roba biti plaćena. Na sva zvona najavljivane zone od posebnog interesa izgleda da to ipak nisu. I u Šamcu i u Doboju privrednici imaju iste probleme. Pošto je vlada te dvije opštine definisala i kao opštine koje su od posebnog interesa za vladu Republike Srpske i obećala je neke povlastice i neke stimulacije za potopljena preduzeća. Mi do dan danas nismo osjetili te povlastice i preduzeća potopljena u gradu Doboju i Šamcu su došli u velike probleme. Problem predstavlja i mali broj preduzeća iz određene branše koja imaju potpisan ugovor sa fondom, pa su doslovno zatrpani poslom. I bojim se da nećemo moći tako dugo da izdržimo, jer nam ljudi dolaze iz Modriče, iz Šamca, iz Bijeljine, Doboj pogotovo. Tako da stvarno ne znam dokle ćemo moći. U privrednoj komori razumiju nevolje privrednika sa regije, ali rješenje će očigledno morati pronaći vlada. Prvo da kažem da je nizak nivo zaliha roba u odnosu na potencijalne vaučere koji će biti realizovani, pa je došlo do problema, znači za firme koje se prijavile da vrše realizaciju tih vaučera, da neće biti u mogućnosti ispoštovati iz objektivnih razloga, to jest zbog nedostatka obrtnih sredstava. Da bi se realizovali svi vaučeri na području Doboja, skladišta građevinskog materijala morala bi imati blizu 18 miliona maraka vrijednosti u robi. Za primjer može poslužiti da sada u prosjeku imaju između 200 i 300 hiljada, što dovoljno govori o problemu vaučera koji se neće imati gdje potrošiti. Privrednici regije Doboj traže garancije vlade kod banaka, ali i otplatu iznosa kamata na kredite, jer će samo pod tim uslovima moći zadržati postojeće cijene robe.